Hristova crkva je božanska ustanova i osnove za njeno uređenje dali su Hristos i Sveti Duh kroz apostole i svete ljude. Razvoj crkvenih pravila i rukovodstvo crkvom povereno je episkopima, kao što to vidimo iz apostolskih poslanica i poslanica njihovih najbližih naslednika. Kako pravoslavna crkva, tako i katolička, poštuju crkveno predanje, isto kao i sveto pismo. Po tome se od njih razlikuju protestanti i protestantske sekte koje ne priznaju sveto predanje. Sveto predanje u kanonima govori o crkvenoj upravi. Kanoni su crkvena pravila koja predstavljaju osnovu crkvenog života kao što su u državi glavni zakoni. Međutim, razlika je u tome što su ih u državi napisali ljudi, a crkva se nadahnjuje Svetim Duhom.